Prethodna sedmica bila je veoma uspešna za ljubitelje sporta i ujedno članove Gradskog udruženja penzionera Kragujevac, jer su poneli zlatna odličja i pehar sa takmičenja održanom u Vrnjačkoj banji od 29. septembra do 3. oktobra. Ekipa od 10 takmičara imala je ozbiljnu konkurenciju, ali su se zajedno sa mešovitim sastavima izborili za uspeh. Tradicionalno okupljanje pripadnika trećeg doba na sportskim susretima, pored takmičenja, uvek sa sobom nosi druženje, lepe uspomene i prijateljstva. Naše gradsko udruženje posle organizovanje prve gradske olimpijade učestvovalo je na 8. olimpijadi sporta, zdravlja i kulture penzionera Srbije. Na olimpijade je inače teško postići neki uspeh zato što ima 120 ekipa i 101 grada. Tako da je stvarno teško postići neki uspeh i plasirati se među prva tri mesta. Mi smo uspeli posle 4 godine ponovo da osvojimo prvo mesto u streljaštvu, da osvojimo pobednički pehar i 3 zlatne medalje. A inače smo učestvovali i u ostalim disciplinama koje su primjerene penzionerima u pikadu, u šahu, u štafetnom pešačenju, u bacanju lopte u koš, šutiranju na gol i tako dalje. Inače, Kragujevačko udruženje penzionera ima više od 6.000 članova. Oni rado učestvuju u svim aktivnostima koje udruženje organizuje. Odlaze na izlete, posećuju udruženje iz drugih gradova i rado ih dočekuju u Kragujevcu. Svakodnevno se druže, organizuju zabave, odlaze u pozorište i bioskop. Učestvuju u sportskim, kulturnim, dramskim i muzičkim manifestacijama. Mi se trudimo da, pored druženja, zabave, što je najvažnije, da se otkloni samoća kao najteža situacija kod penzionera, da svojim raznovrsnim programom omogućimo penzionerima da se uključe u programe našeg udruženja, kako zabavnog, kulturno-umetničkog, tako i sportskog, rekreativnog. U udruženju naglašavaju da uvek vode računa o kvalitetu života svojih članova, njihovom zdravlju i rekreaciji. Kako najavljuju, uskoro će u saradnji sa Planinarskim društvom Žeželj organizovati rekreativno pešačenje u kragujevačkim parkovima i zelenim oazama.